Nebojša Đurić je trenutno matematičar, posvećen nauci. Bavio se šahom, slaganjem Rubikove kocke. Imao je više različitih interesovanja za različite sfere logike, prije svega. Od uvijek je želio da bude naučnik. 2012. godine je završio osnovne studije matematike. Odabrao se u početku za harmonijsku analizu. Ubrzo posle toga se upoznao sa inverznom spektralnom teorijom koja mu je pobudila želju za saznanjem. Posle toga sam se posvetio maksimalno bavljenju problema višedecenijskog i kasnije sam uspio uspješno da ga riješim i postanem očigledno poznata medijska ličnost širom Bosne i Hercegovine, a i šire. I naš matematički cilj je bio da odgovorimo da li postoji jedinstveno rješenje ili u opštem slučaju može da postoji beskonačno mnogo rješenja. I to ima ogromnu primjenu u raznim sferama. Naučnici su vjerovali da mora da postoji jedinstveno rješenje i to je sasvim bilo logično sve vrijeme zbog svih ostalih rezultata koji su se razvijali više decenija u toj oblasti. I ja sam naporno radio na tom problemu. U jednom trenutku sam izveo sljedeći zaključak. Da postoji jedinstveno rješenje, do sad bi ga ja morao pronaći. A pored toga, sigurno neko drugi bi ga pronašao. I tad sam počeo da zastupam teoriju da ne mora u opštem slučaju da postoji jedinstveno rješenje. Pitanje da ja odgovorim. I to mi se činilo jako dobro. Nema veze što mi je... Poslije toga sam se obratio upravo Vjačeslavu Jurku, koji je najpoznatiji matematičar, svjetski vodeći matematičar u ovoj oblasti. On je također odbio da vjeruje da je to tačno. Iako sam konstruisao jasan kontraprimjer i pokazao da je to zapravo dobra ideja. I na kraju sam se obratio drugom ruskom matematičaru, Sergeju Buternu, koji sam također upoznao na raznim matematičkim konferencijama. On je prepoznao taj rezultat, shvatio da je to sve dobro i onda smo počeli da radimo zajedno. Objavili smo taj prvi rezultat gdje smo riješili višedecenijski problem. Posle toga smo nastavili da radimo na drugom rezultatu koji je nastavak tog rezultata i kome smo skoro prije 15 dana zapravo oborili poznati naučni rezultat upravo Vjačeslava Jurka. Bolje da se ta nauka cijeni dovoljno. Tako da eto, motivišem kolege da izlaze i ja sam pisao neke prosječne naučne radove da bi me kasnije doveli do ovog naučnog rezultata. To je sasvim jasno. Prednost. Ja mislim da spijem. Okay.